početku svoje karijere Katarina II. Imala je izuzetno neugodan zadatak da potisne u zaborav podvige Charlesa Akrobate, sastava iz kojeg je potekao vođa grupe Milan Mladenović i povremeni član bubnjar Ivica Vidović. Ako tome pridometnemo činjenicu da je basista Charlesa, koja, ubrzo skrenuo na sebe pažnju i odobravanje kritike svojim radikalnim projektom Disciplina kičme, očigledno je da su pred članove novostvorene grupe postavljeni vrlo visoki kriteriji iščekivanja. Grupa je od samog početka uvrštena u najveće nade domaćeg roka, mada joj je pedigre eksperimentalna grupa stvorio više problema nego preporuka među diskografskim urednicima. Počevši s velikim ambicijama i jasnim usmjerenjem, članovi Katarine nisu bili pošteđeni dječjih bolesti karakterističnih za ambiciozne sastave koji djeluju u poluprofesionalnim uvjetima. No Milan, Margita i njihovi suradnici tvrdoglavo su ostali vjerni izvornim načelima. Nakon nesigurnih, ali intrigantnih početaka, Katarina II. Uslijed personalnih izmjena mijenja ime u Katarinu Veliku i unazad otprilike godinu i po dana definitivno dokazuje opravdanost svoje početne radikalnosti sjajnom serijom koncertnih nastupa i uspješnim drugim albumom. S njihovog trećeg albuma, S vetrom uz lice, već smo čuli skladbu Budi sam na ulici. Treći album, isto kao i prethodni, snimljen je u zagrebačkom Sim studiju, što automatski osigurava članovima Ekaterine Velike da se njihovo iznimno sviračko umijeće prenese u vinilski proizvod. Teško je reći da li je na ovom albumu u potpunosti zadržana energija i uzbudljivost njihovih javnih nastupa, no zasigurno Ekaterina je vrlo blizu da izjednači povoljni dojam na sceni s vinilskim otiskom, što je svojevremeno bio osnovni hendikep prve ploče. Osim toga, album S vetrom uz lice predstavlja i njihov najnadahnutiji stvaralački trenutak u kojem su fino izbalansirali utjecaje kurentnih pop-rock zvijezda kalibra Simple Minds sa svojim već dobro poznatim manirizmima. Upravo slušamo još jedan dobar primjer za takvu procjenu, skladbu Ti si sav moj bol. Osim visoke razine tehničke realizacije prikladne produkcije i već poslovično visoke instrumentalističke razine, ovaj album Ekaterine Velike predstavlja i značajan pomak u njihovom tekstopisalaštvu. U prvim tekstovima koji su nastavljali tamnu neopsihodeličnu komponentnu prisutnu i u stvaralaštvu Charlesa Akrobate, Milan Mladenović je često prelazio granicu patetike i hermetičnosti, ozbiljno ugrozivši mogućnost masovnije komunikativnosti njihove glazbe. Ovog puta članovi Ekaterine Velike uspjeli su zadržati osobni pečat u svojim tekstovnim iskazima, ali su ga do sada ponajbolje uskladili sa svojim karakterističnim glazbenim izrazom. U tom smislu posebno je vrijedno izdvojiti skladbu Mi menjamo dan u noć, u kojoj snažne, na trenutke gotovo naturalističke, poetske slike sjajno podcrtavaju polet i čvrstinu muziciranja.